naći ćemo put ili ga stvoriti. Kompanija World. Lider trgovine Shippons. Firma Đorđević, pored za budućnost, telefon 622-325. Svaki poslovni čovjek koristi moderne mogućnosti u poslovanju. Visa biznis kartica Vojvođanske banke. Znak pravih vrednosti za nova pravila igre. Iza prividnog mira za sve funkcije organizma. Biomed i priroda. Ima neka tajna veza. Shippons, ime poverenja. Da sačuvaju ono što vam je najvrednije, da vas zaštite od svih spoljnih uticaja, nove tehnologije u službi prirode. Prozori Bujić Valjevo gledaju u budućnost. 155 godina tradicije i kvalitete. Spaja brzo i efikasno. Spajamo. Šta Nipstik spoji, niko ne razdvoji. Stilski namještaj Đorđević, vaš zalog za budućnost. Mineralna voda Knjaz Miloš, verna vama i prirodi. A do sjaja samo nekoliko kapi taša. Svako brdo zlate rađa, tako ovo. I doček nove godine u Atini, Lisabonu, na Kipru ili u Budvi sa agencijom World.